Trava zaborava autora Alije Nametka, zatim Zgrada na ruševinama od Hamze Huma i Legenda o Ali Paši, pisca Envera Čolakovića, samo su neki od brojnih naslova bošnjačke književnosti za koje se sve više budi interesovanje, što zbog samih djela, to i zbog sve većeg prisustva ovih autora u školama i na univerzitetima. Biblioteka je u zadnjih nekoliko godina bila prisutna na sarajevskim sajmovima knjiga koji se uglavnom održavaju početkom godine, znači negde tokom aprila. Na takav način mi smo pokušali da odgovorimo potrebama koje su sve veće što se tiče ovog našeg područja i prije svega to su lektire koje se traže kako na fakultetima, tako i u srednjim školama. Tu su naslovi koji su, da kažem, od par izdavačkih kuća, jer ipak izdavaštvo u Bosni i Hercegovini nije toliko razvijeno kao u Srbiji. Bibliotekar Nikšić ističe da su za sada zadovoljene potrebe čitalaca kada je u pitanju bošnjačka književnost. On se nada da će od velikog značaja biti i saradnja biblioteke i Bošnjačkog nacionalnog savjeta kada su u pitanju knjige, udžbenici i lektira za osnovnu i srednju školu.